Dobrodošli dragi gledaoci, ovo su glavne vijesti za 28. avgust, a već na samom početku imamo rečenicu Marije Zaharove, koja je mnogo teža nego što na prvi pogled izgleda. Ruska zvaničnica nije govorila samo o požarima, avionima i pomoći Srbiji. Upotrijebila je jednu riječ koja potpuno menja ton cijele priče. Rekla je predskazanje. Predskazanje čega? Prema njenim riječima, reakcija iz Brisela na rusku pomoć Srbiji predstavlja svojevrsno predskazanje onoga što bi Srbiju moglo da čeka ukoliko poveruje obećanjima Zapada. I dok se ta izjava tek širi srpskim medijskim prostorom, gotovo istovremeno, Aleksandar Vulin ponovo otvara pitanje koje se godinama pojavljuje, nestaje, pa se ponovo vraća referendum o putu Srbije prema Evropskoj uniji. U isto vrijeme Kosovo i Metohija ponovo ulaze u prvi plan kroz veoma oštre poruke ruskog ambasadora Aleksandra Bocana Harčenka. On govori o rezoluciji, KFOR-u, mostu na Ibru, visokim dečanima Briselu, mogućnosti vraćanja kosovskog pitanja u Ujedinjene nacije i što je posebno važno o tvrdnji da Zapad želi strateški poraz Srbije na način koji prema njegovom viđenju posjeća na politiku prema Ruskoj federaciji. A onda u istu sliku ulaze Scott Ritter i Aleksandar Dugin. Jedan upozorava šta bi se prema njegovoj procjeni dogodilo ako bi ozbiljan raketni napad pogodio Moskvu. Drugi upozorava Vladimira Putina da ono što se danas dešava krajem rata možda uopšte ne mora da bude kraj, već zamka, predah i priprema za novu fazu sukoba. I kao da sve to nije dovoljno za glavne vesti za 28. avgust, pojavljuje se još jedna tvrdnja koja može biti jedna od vojno najvažnijih priča dana. Ukrajinska glavna obavještajna uprava tvrdi da je Rusija možda prvi put u borbenim uslovima upotrijebila novu raketu izvedenu iz sistema Iskander, raketu koja se u medijima već naziva Iskander 1000 sa navodnim dometom od približno 1000 km. Ako se ta tvrdnja potvrdi, više nije reč samo o još jednom projektilu na ukrajinskom ratištu. Potencijalni domet takvog sistema, posebno ukoliko bi jednog dana bio raspoređen u Kaliningradu, menja računicu na mnogo širem evropskom prostoru, ali krenimo od Srbije. Dakle, Marija Zaharova je, odgovarajući na pitanje novinara RTA, govorila o kritikama Evropske komisije zbog ruske pomoći Srbiji u gašenju šumskih požara. Povod je bila izjava portparola Evropske komisije da Evropska unija želi da na Srbiju računa kao na pouzdanog partnera i da odnosi sa Rusijom, odnosno, kako je navedeno u izjavi Evropske komisije sa Putinovim režimom, ne mogu ostati uobičajeni. Zaharova je na to odgovorila veoma oštro. Prema njenim rečima, Rusija na zahtjev Srbije šalje pomoć i gasi požare, dok Evropska unija i NATO, kako je rekla, potpaljuju mržnju. Ona zatim postavlja pitanje, ako Brisel smatra da ruska pomoć predstavlja problem, zašto evropske zemlje jednostavno ne pošalju svoju pomoć i učestvuju u gašenju požara? Dalje Zaharova tvrdi da je upravo takva reakcija dokaz odnosa evropskih struktura prema Srbiji, ali onda otišla korak dalje. Rekla je da je to i predskazanje onoga što bi se moglo dogoditi ukoliko Srbija poveruje obećanjima Zapada. To je trenutak zbog kojeg ova izjava ulazi među glavne vesti za 28. avgust. Jer ovdje više nije reč samo o avionu IL-76 koji prosipa vodu iznad požarišta. Ruska zvaničnica pokušava da celu epizodu pretvori u širu političku sliku odnosa Srbije, Rusije i Evropske unije. Po njenim rečima, evropski zvaničnici su humanitarnu operaciju pretvorili u političku temu i iskoristili rusku pomoć kao povod da ponovo kritikuju odnose Beograda i Moskve. Zaharova takav pristup naziva ciničnim i tvrdi da se dok ruski avion gasi vatru iz evropskih institucija vodi politička kampanja protiv ruskog prisustva. Ona ide još dalje i govori da je ponašanje evropskih zvaničnika prema njenom mišljenju pokazatelj načina na koji deo evropskih elita istorijski posmatra Srbe.
To je stav Marije Zaharove i upravo zato ga treba prenijeti kao njen stav. Ali gotovo istovremeno sa tom pričom Aleksandar Vulin izvlači na sto temu koja bi, ukoliko bi zaista postala politička inicijativa, mogla da promeni unutrašnju političku scenu Srbije, referendum o Evropskoj uniji. Vulin poredi Srbiju sa Islandom i pita zašto građani Islanda mogu referendumom da odlučuju o budućem odnosu prema Evropskoj uniji, dok građani Srbije, prema njegovom mišljenju, nemaju mogućnost da neposredno odlučuju o strateškom evropskom putu svoje države. Njegova formulacija je direktna. Ako Evropska unija, kako tvrdi Vulin, od Srbije očekuje normalizaciju odnosa sa Prištinom, koja bi, prema njegovom tumačenju, značila priznanje takozvanog Kosova, kao i usklađivanje spoljne politike sa sankcijama protiv Rusije, zašto građani Srbije ne bi bili pitani da li žele da nastave taj put? Vulin zato ponavlja zahtev raspisati referendum. Tu se priča Zaharove i Vulina, iako govore o različitim stvarima, politički dodiruje. Zaharova kaže, pogledajte šta se događa oko jedne humanitarne operacije i razmislite kome verujete. Vulin kaže, ako je Evropska unija strateški izbor Srbije, onda o tome treba pitati građane, a onda u priču ulazi Kosovo i Metohija. Ruski ambasador u Beogradu, Aleksandar Bocan-Harčenko, u intervju za Sputnik govori da učestale ruske reakcije povodom situacije na Kosovu i Metohiji predstavljaju, kako kaže, odraz ozbiljne zabrinutosti Moskve zbog položaja srpske zajednice. On kosovsko pitanje označava kao jedno od prioritetnih pitanja ruske spoljne politike prema regionu. Prema njegovim rečima, Zapad pokušava da zamuti ili potisne određena pitanja koja se odnose na Kosovo, dok Rusija želi da ih zadrži u međunarodnim institucijama, prije svega Savetu bezbednosti, UN i OEBS-u. Bocan-Harčenko govori i o položaju Srba na Kosovu, tvrdeći da je dugogodišnji proces koji je vodio ka jednostrano proglašenoj nezavisnosti proizveo situaciju u kojoj se srpska zajednica nalazi pod sve većim pritiskom, posebno se osvrće na KFOR. Kada je upitano o mogućem prenošenju odgovornosti za određena bezbednosno osjetljiva mesta na kosovsku policiju, uključujući prostor oko mosta na Ibru i manastira Visoki Dečani, ruski ambasador takvu mogućnost naziva apsurdnom i tvrdi da bi time napetost mogla biti dodatno povećanja. On zatim vraća priču u Savet bezbednosti UN. Kaže da Rusija očekuje nastavak rasprave o Kosovu i Metohiji i ne isključuje mogućnost da se pojedina pitanja ponovo otvore u Savetu bezbednosti. Ali tu dodaje nešto veoma važno. Moskva, kaže, može da deluje zajedno sa Beogradom, a za ozbiljni međunarodni angažman potreban je i aktivni stav Srbije. Drugim rečima, Bocan-Harčenko ne govori da Rusija sama može da promeni format kosovskog procesa. On poručuje da je za takav potez neophodno da Beograd pokaže šta želi. Na pitanje da li bi Rusija podržala Srbiju kada bi Beograd zatražio da se dijalog o Kosovu vrati pod okrilje UN, ambasador kaže da Rusija ne želi da nameće rješenja Srbiji. Ali 28. avgust ne ostaje samo na Srbiji, jer Bocan-Harčenko iz balkanske priče prelazi direktno na Ukrajinu i tu koristi sopstveno iskustvo sa prostora bivše Jugoslavije da objasni zašto Moskva ne želi jednostavno zamrzavanje rata. Prema njegovim rečima, iskustvo ratova u Hrvatskoj i Bosni pokazalo je Rusiji da prekid vatre koji ne uklanja osnove uzroka sukoba može samo da posluži za period za odmor, pregrupisavanje i ponovno naoružavanje. Ruski ambasador zato tvrdi da Moskva neće prihvatiti model u kojem bi se borbe samo privremeno zaustavile, a druga strana dobila vreme za obnovu snaga. To je gotovo ista tačka na kojoj se pojavljuje Aleksandar Dugin. Dugin u razgovoru sa Sergejem Mardanom upozorava da se u ruskom javnom prostoru sve češće koristi izraz završetak rata i upravo njega ta formulacija zabrinjava. Zašto? Zato što prema Duginovom viđenju formulacija kraj rata stvara psihološki utisak da je dovoljno zaustaviti pucanje, zamrznuti postojeću liniju fronta, potpisati određeni sporazum i vratiti se normalnom životu. Dugin kaže da je to iluzija.
Po njegovom mišljenju, konflikt je odavno prerastao Ukrajinu. On tvrdi da Rusija više nije u sukobu samo sa ukrajinskom vojskom, nego da je čitav proces postao veliko strateško nadmetanje sa Zapadom u ekonomiji, tehnologiji, financijama, politici, ideologiji, bezbjednosti i vojnom planiranju. Zbog toga smatra Dugin čak i ako sutra prestane pucnjava, to ne znači da prestaje i širi konflikt. Sankcije mogu ostati. NATO može nastaviti da se naoružava. Evropske države mogu povećavati vojne budžete. Ukrajina može nastaviti da bude veliki bezbednosni problem za Rusiju, a politički sukob Moskve i zapadnih centara moći može da traje godinama. Zato Dugin šalje upozorenje ruskom rukovodstvu. Prema njegovoj procjeni, privremeni mir mogao bi da bude opasniji nego što izgleda ukoliko u Moskvi bude protumačen kao konačno rješenje. On kaže da Rusija na početku nije bila spremna za konfrontaciju sa čitavim Zapadom u razmerama koje su kasnije nastale. Moskva je prema njegovom tumačenju pokušavala da zaštiti svoj suverenitet, ali da istovremeno ostane deo međunarodnog sistema u kojem su mnoga pravila oblikovale zapadne sile. Dugin tvrdi da je rat pokazao da takva ravnoteža više nije moguća. Njegova poruka je veoma jednostavna. Ako ciljevi sukoba nisu rešeni, sporazum može biti samo pauza. Tu u njegovu analizu ulazi Donald Trump. Dugin smatra da američki predsjednik može imati veoma ozbiljan interes da smanji intenzitet sukoba u Ukrajini, ali ne zato što bi time nestao globalni sukob između velikih sila. Naprotiv, prema Duginovom viđenju, Washington želi da oslobodi političke, finansijske i vojne resurse za druge pravce, pre svega za strateško nadmetanje sa Kinom, ali i za druge krize. U tom scenariju Trumpu odgovara zatvaranje ili bar zamrzavanje ukrajinskog fronta. Međutim, dragi gledalci, Dugin upozorava da dogovor između Moskve i Vašingtona ne znači automatski da će Kijev, London, Brisel ili određene evropske vlade promeniti svoje interese. I upravo tu on vidi potencijalnu zamku. Sporazum može biti potpisan, vatra može biti prekinuta, ali struktura sukoba može ostati. Ako je to tačno, onda bi obe strane dobile vreme da se pripreme za novu rundu. I sada na scenu ulazi Scott Ritter. Njegovo najnovije upozorenje kreće iz potpuno drugog ugla. Ritter analizira mogući scenario u kojem Ukrajina dobija ili razvija mogućnost da balističkim projektilima nanese ozbiljan udar Moskvi. On zamišlja situaciju u kojoj jedna ili dve rakete uspevaju da prođu kroz rusku protivvazdušnu i protivraketnu odbranu i pogode politički ili simbolički veoma važan objekat čak i u samom centru Moskve. Ritter kaže da takav scenario prema njegovoj procjeni ne bi automatski doveo do ruske upotrebe nuklearnog oružja, ali to nikako ne znači da bi odgovor bio ograničen. Naprotiv, on predviđa mogućnost ogromne konvencionalne odmazde. Ritter koristi veoma dramatične formulacije i tvrdi da bi posle ozbiljnog udara na Moskvu rusko rukovodstvo moglo da ukloni ograničenja koja prema njegovoj procjeni još postoje u izboru ciljeva i intenzitetu udara po Ukrajini. Ljudi, njegova procjena jeste da bi u takvom scenariju infrastruktura, politički centri, energetika i drugi ključni sistemi mogli biti izloženi mnogo većem pritisku. Ritter tvrdi da Rusija raspolaže konvencionalnim mogućnostima koje još nije iskoristila u punoj meri i upravo zato prema njemu neko ko planira spektakularan napad na Moskvu može ozbiljno pogrešno proceniti rusku reakciju, ali Ritter tu nestaje. On kaže da možda nije glavni cilj samo naneti štetu Rusiji. Prema njegovoj teoriji, pojedini evropski politički krugovi mogli bi želeti da izazovu situaciju u kojoj bi Moskva direktno napala neku članicu NATO-a. Zašto bi neko želeo takvu opasnost? Ritterov odgovor jeste da je NATO, po njegovom mišljenju, suočen sa unutrašnjim problemima, dok Sjedinjene države pokušavaju da prebace veći deo odgovornosti za evropsku bezbednost na same evropske države. Direktan ruski udar na zemlju NATO-a potpuno bi promenio političku situaciju. Odjednom bi pitanje evropskih vojnih budžeta, američkog prisustva
i unutrašnjeg jedinstva alijanse bilo stavljeno u potpuno drugačiji kontekst. Ritter zato upozorava da je moguća strategija provociranja Rusije na pogrešan odgovor, ali smatra da Vladimir Putin to razume. Po njegovoj procjeni, Moskva bi u slučaju velike provokacije radije pojačala udare na samu Ukrajinu, nego dala NATO-u otvoren razlog da širi sukob. Tu je zanimljivo koliko se, iako dolazi iz potpuno različitih političkih pozicija i govore drugačijim jezikom, određene tačke Rittera i Dugina preklapaju. Dugin kaže: ne proglašavajte prerano kraj rata. Ritter kaže: ne dozvolite da vas neko uvuče u odgovor koji bi otvorio mnogo veći rat. Bosan-Hrčenko kaže: ne prihvatajte zamrzavanje koje bi omogućilo protivniku da se pregrupiše. I onda se pojavljuje projektil zbog kojeg sve te priče više ne zvuče samo teoretski. Iskander 1000. Prema navodima ukrajinske glavne obaveštene uprave, Rusija je možda prvi put upotrebila balističku raketu oznake 9M7232. Kijev tvrdi da je projektil razvijen na osnovu rakete 9M7231 koju koristi sistem Iskander M. Najvažnija razlika navodno je domet. Klasični Iskander M najčešće se povezuje sa dometom od oko 500 km. Za novu raketu ukrajinski izvori tvrde da bi mogla da dostigne približno 1000 km. Otuda nezvanični naziv Iskander 1000. A sada Kijev tvrdi da projektil više nije samo razvojni program, već da je navodno stigao i do borbene upotrebe. Ako je procjena dometa od oko 1000 km približno tačna, to otvara potpuno drugačiju vojnu geografiju. Posebno se pominje Kaliningrad. Ako bi projektil dometa oko 1000 km jednog dana bio operativno raspoređen na tom prostoru, potencijalni domet obuhvatio bi znatno veći deo centralne i severne Europe. Naravno, to ne znači da je takvo raspoređivanje najavljeno, ali zato vojni analitičari pažljivo prate svako povećanje dometa ruskih balističkih sistema. Ukrajinska strana tvrdi da nova raketa nije potpuno novi projektil, već duboka modernizacija postojećeg Iskandera. Veliki deo komponenti navodno je isti ili veoma sličan. Glavna promjena bila bi u motoru i dometu. A u međuvremenu Moskva šalje još jednu poruku direktno povezanu sa Srbijom. Ovoga puta povodom smrti generala Ratka Mladića. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije izrazilo saučešće porodici i prijateljima Ratka Mladića, a zatim iznijelo veoma oštre optužbe na račun Haškog tribunala i njegovog nasljednika. Rusko ministarstvo spoljnih poslova slučaj Mladića naziva primjerom dvostrukih standarda i antisrpske pristrasnosti. Prema ruskom saopštenju, Moskva je godinama ukazivala na zdravstveno stanje Mladića i na uslove njegovog zatvaranja. Ruska strana tvrdi da njegovim pravnim zastupnicima nisu uvek dostavljane odgovarajuće medicinske informacije i da nezavisnim lekarima nije omogućavan pristup u meri koju je Moskva smatrala potrebnom. Također podsjećaju da su odbijani zahtjevi da Mladić bude privremeno pušten radi lečenja u Rusiji ili Srbiji. A Rusi posebno kritikuju odluke predsjednice mehanizma Graciele Gatti Santane, koja je odbijala zahtjeve za prevremeno puštanje iz humanitarnih razloga. Moskva tvrdi da je u Mladićevom slučaju pokazana komponenta kazne bila stavljena iznad humanitarnih razloga. To je veoma ozbiljna optužba Ruskog ministarstva spoljnih poslova i ona dodatno pojačava ton koji Moskva posljednjih dana koristi kada govori o Srbiji, Kosovu i srpskim pitanjima. I, dragi gledalci, zato vas na kraju pitam, šta je od svega ovoga najvažnije za Srbiju? Da li je to izjava Marije Zaharove i njena reč predskazanje? Da li je trenutak da se građani Srbije zaista pitaju o budućem odnosu sa Evropskom unijom, kako traži Aleksandar Vulin? Može li Kosovo i Metohija ponovo ozbiljnije da se vrati pred Savet bezbednosti UN? I da li upozorenje Aleksandra Dugina da kraj rata može biti samo predah zapravo najvažnija poruka u trenutku kada se istovremeno govori o pregovorima i pojavljuju rakete sve većeg dometa? Napišite šta vi mislite, jer ovdje priča očigledno nije završena. Naprotiv, nekoliko potpuno različitih događaja upravo se spojilo u jednu mnogo veću sliku. Hvala na pažnji.